Praktična nastava se organizira na radnim mjestima u kolodvorima, dakle na radnim mjestima Hrvatskih željeznica, gdje se učenici upoznaju konkretno sa poslovima koji se tamo obavljaju, a drugi dio praktične nastave obavljaju u školi na kompjuterskom simulatoru, kojeg, usput rečeno, imamo samo škola u Zagrebu i mi. Radi se o jednom simulatoru koji je sastavljen od 5 računala umreženih. Svako računalo ima drugačiji tip kolodvora, odnosno drugačije osiguranje u kolodvoru. Radi se o kolodvorima sa tipičnim relejnim sustavom, na jednokolosječnim prugama, na dvokolosječnim prugama, kolodvori prijelaza sa dvokolosječne pruge na jednokolosječnu prugu, pruga sa automatskim pružnim blokom i na kraju je kolodvor koji je opremljen starim tipom mehaničkog uređaja kakav još nalazimo na mnogim kolodvorima.